Kako je danas rečeno iz službe za budžet i financije grada Tuzle, usvojeni budžet za ovu godinu je planiran u realnim iznosima, a potvrda tome je pozitivno mišljenje dobijeno od kantonalnog ministarstva financija. Budžet je usvojen u iznosu od 49 miliona i 700 hiljada konvertibilnih maraka. Planirani prihodi su oko 46 miliona i 400 hiljada, dok će rashodi biti nešto veći i iznositi 49 miliona i 700 hiljada konvertibilnih maraka. Budžet je podržalo 18 vijećnika, dok je 11 vijećnika iz opozicije ostalo suzdržano. Lično mislim da je budžet ukomponovan dobro, trudeći se u isto vrijeme da se dio sredstava koja će biti sigurno mnogo veća nego što su neki mogli da pretpostavi, prvenstveno u svrhu toplifikacije i koja će iznositi preko 2 miliona, kako ste čuli od gradonačelnika, a radit će se na tome da budu još i veća sigurno, čime bi se grad Tuzla aktivno uključio u problematiku djelimičnog rješavanja ovog aerozagađenja koje nas prati posljednjih dana. Želimo da ukažemo na određene potrebe i da obezbijedimo pravedniju raspodjel budžetskih sredstava. Naravno, naglasani smo i to je to. Što se tiče naših amandmana, oni se odnose prije svega na način raspodjele sredstava koje ovaj grad dobije od osnovnog zakona o radu termoelektrana, dakle to je preko 5 miliona konvertibilnih maraka. Mi smo smatrali da u ovom momentu je prioritet da se taj novac uloži za razvoj mreže i toplifikacije i za projekte iz oblasti energetske efikasnosti. Najviše sredstava iz budžeta izdvojit će se na komunalnu infrastrukturu i oblast društvenih djelatnosti. Oko 6.000 konvertibilnih maraka bit će izdvojeno za projekat vlade BiH koja će gradu Tuzli dodijeliti projekat u visini od 12 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju socijalnih stanova, što bi trebalo donijeti 200 stambenih jedinica sa svrhom gašenja kolektivnih centara. Za taj projekat grad će pored financijskih sredstava osigurati zemljište. Gradsko vijeće Tuzle usvojilo je program rada gradskog vijeća ove godine, dok je sa dnevnog reda povučena odluka o obavljanju dimnjačarskih poslova. Vijećnici su razmatrali informaciju o povećanju cijena javnog prijevoza u Tuzli, ali i o problematici njegovog funkcionisanja. Zatražiće se informacija o tome da li je nedavno povećanje cijene autobusnih karata zakonski dozvoljeno, jer kako je rečeno zakonom o komunalnim djelatnostima Tuzlanskog kantona, propisano je da bez saglasnosti gradskog vijeća nije moguće izvršiti povećanje cijena javnog prijevoza putnika.